Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Kada čovjek klanja počne da uči suru ili odlomak iz Kur'ana, ne sjeća se da li je proučio Fatihu. Ako prouči Fatihu poslije sure ili odlomak iz Kur'ana, može li ako prouči Fatihu poslije sure ili odlomak iz Kur'ana, mora li uraditi? Čovjek koji uči, koji klanja namaz i kad prouči i uči suru, ne zna da je proučio Fatihu, treba proučiti Fatihu. Znači, ne zna da li. To jedino ta šubha ne dolazi u obzir kada čovjek završi namaz. Ti završio namaz, preselamio i onda počne šubhe. Jesam li ja proučio na trećem rekatu Fatihu ili nisam? To je ono što a u protivnom se Fatiha mora proučiti. U mesečidima sve više vidimo da braća uče Kur'an sa telefona. Da li je ista nagrada kao kada uzmeš mushaf pa učiš iz njega? Da li postaje to da dolazi do izbacivanja mushafa i da to zamijeni telefon? Naravno, nije isto učiti. Nije isto učiti Kur'an iz sa telefona i iz mushafa. Mushaf je mushaf. Telefon nije mushaf. Telefon je elektronska verzija mushafa koji kada se ugasi nema i možeš slobodno staviti telefon u džep i ući u kupatilu, u WC i sl. Tome, a ne možeš sa mushafom ući u WC. Pa se to razlikuje. I telefon znači nije mushaf, telefon možeš uzeti bez abdesta, a mushaf ne bi trebao uzmeti bez abdesta po mišljenju apsolutne većine islamskih učenjaka i tako dalje. Pa znači ne ulazi telefon i ono što je napisano u propis mushafa. Imaš nagradu za učenje, ali čovjek ima nagradu za gledanje mushaf i učenje i zato je jedan dio u nome kazao da je bolje učenje gledajući mushaf nego učenje na pamet. Gledajući znači u ajete kako se napisa. Iako to bi, Allahu alem, to ne bi bilo tako generalno, znači napisano, kazano, nego treba znači pogledati. Pa onome ko ponavlja hifz, radi hifza je bolje da gleda što, da uči na pamet. Onome ko ne zna hifz nego čita, bolje mu je da gleda i to se znači vraća od osobe do osobe. Allahu, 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 Allah, Allahu, Allahu.